Zbog toplog vremena, grejna sezona je pomerena za 15 dana. Danas je grejna sezona zvanično počela. Direktor gradske toplane, Bratislav Ćirić, kaže da je za sada sve u redu i da u narednom periodu ne očekuje probleme sa grejanjem. U Pirotu generalno nema problema sa grejanjem, grejna sezona je počela onako kako je počela u skladu sa spoljnim temperaturama, za sada energenta ima dovoljno, odnosno snabdevanje energentom je redovno kao što je bilo do sada. Naravno svi strepimo, vidimo šta se dešava u okruženju, šta se dešava u Evropi, ali iz druge strane čujemo i najave naše države, odnosno vrha države, da mi imamo energenta dovoljno i zaista u kontaktu smo naravno i sa drugim toplanama, svi su počeli na vreme, niko za sada nema problema sa energentom, šta nas dalje očekuje stvarno u ovom trenutku niko ne može da kaže. Ćirić ističe da će se racionalno raspolagati energentima i navodi da je grejna sezona počela u najboljem redu. Vidimo i rast cena i energenata i svih ostalih parametara koje jedna toplana, odnosno svih ostalih materijala koje jedna toplana koristi. Sve toplane su imale pred početak grejne sezone povećanje cena, imala je i toplana Pirot, doduše neko minimalno povećanje u odnosu na situaciju. I mislim da ćemo i ovu grejnu sezonu završiti onako kako su naši korisnici navikli, to je da nema nikakvih problema. Prema njegovim rečima, narednih dana u zavisnosti od spoljne temperature, toplana će prilagoditi režim grejanja stanova i poslovnog prostora. U toplani su zadovoljni kako Piroćanci izmiruju svoje obaveze. Za one koje nisu u mogućnosti odmah da plate račune, postoji mogućnost reprogramiranja duga na 6, 12 ili 24 rate.